U saradnji Ministarstva kulture, sporta i mladih Tuzlanskog kantona i Kantonalnog rukometnog saveza obezbeđena je donacija rukometnih lopti za učesnike prošlosezonske Lige mladih. Lopte je uručio resorni ministar Srđan Mićanović, koji je ovom prilikom naglasio da je ovo nastavak pomoći Ministarstva i vlade Tuzlanskog kantona rukometnom sportu. Želim se zahvaliti Rukometnom savezu Tuzlanskog kantona na izuzetno korektnoj saradnji sa ministarstvom, naravno i sa vladom Tuzlanskog kantona. Iza nas je niz uspješnih projekata kao što su gostovanje reprezentacije u Majdanu. Uspjeli smo zajedno da omogućimo građanima Tuzlanskog kantona da gledaju reprezentaciju Bosne i Hercegovine u njihovim najboljim izdanjima. Današnjim činom dodjeli lopti najmlađim selekcijama nastavljamo da kontinuitet koje ministarstvo je postavilo ispred sebe kao jedan od primarnih ciljeva, a to je da postičemo dakle najmlađe selekcije, postičemo najmlađe građane područja Tuzlanskog kantona da se bave sportom, a da im to bavljenje sporta ne predstavlja teret za njihove porodice. Predsjednik Rukometnog saveza Tuzlanskog kantona Alija Hasić je rekao da će se ova saradnja oko pomoći mlađim selekcijama klubova na našem kantonu nastaviti i u narednom periodu. Sljedeće aktivnosti su da ćemo u septembru mjesecu organizovati međunarodni rukometni turnir u 18 koji će biti organizovan u Živincama, očekujemo 12 ekipa, tako da je vidno da Rukometni savez Tuzlanskog kantona radi po nama mnogo, mnogo dobro, a to opet neko koga drugi kaže. Onda smo omogućili još s tim učesnicima Lige mladi da u saradnji sa zborima studija Tuzlanskog kantona ćemo omogućiti da svaki čovjek, svaki studija, svaki delegat pomogne tim ekipama na taj način što ćemo od 6 kola koje ima u Ligi ćemo suditi i biti delegirani 2 kola bez ikakve naknade. Ukupno je uručeno 45 lopti koje su dobile mlađe selekcije muških rukometnih klubova Gračanica, Konju Živinica, Gradačac i Sloboda Tuzla, te omladinskog ženskog rukometnog kluba Jedinstvo Tuzla.